sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčekom, koji je došao u trodnevnu posetu Beogradu. Predsjednik je tokom konferencije bio vidno iznerviran i oštar tokom izlaganja, što je pred kraj obraćanja i sam prokomentarisao. Ja mislim da mi je ovo najoštrija konferencija za novinare ikada, ali sam se ispraznio i sa osmihom sam je održao, rekao je predsjednik. Sa ovom konferencijom sam baš ušao u istoriju, pošto sam im sve rekao, a sada idem da nastavim ovaj lep razgovor sa Lajčekom, dodao je on. Predsjednik je tokom odgovaranja na pitanja novinara još jednom zamolio da niko ne napada Srbe na Kosovu. Kurti sanja da je on novi Zelenski, nekad sanja da je Hegel. Njegove gluposti me ne zanimaju. Ne brine mene on, nego svi oni koji ga u sve ovo guraju. Moja poruka njima je upućena. On je mali kalibar u svakom smislu, rekao je Vučić.